Orahovac je 2000. godine iz budućnosti otišao u Crvenu zvezdu. Karijera ga je zatim vodila u Portugal i Njemačku. 32-godišnji napadač potpisao je ugovor na godinu i po i raduje se novim izazovima. Zadovoljan sam. Baš hvala ljudima u klubu što su mi ukazali poverenje. Uradit ću sve da vratim istom mjerom. Bitno je da smo samo kao ekipa da dobro odradimo pripreme, da smo zdravi i nadam se da možemo tu da se uključimo za titul. Orahovac bi trebalo da bude lider na terenu i zbog iskustva i zbog kvaliteta. Trener Petrović od njega očekuje mnogo. Nismo pričali, nismo još na tu temu pričali, ali nebitno, ja sam profesionalac, ja ću da se ponašam kao da imam 18 godina jednostavno, tako da budemo svi zadovoljni, da bude ekipa kako treba, tako da je. Iako je budućnost prodajom Kudemora dobila kakvu takvu finansijsku injekciju, odlazak veziste iz Gane otvorio je rupu na sredini. Veliki problem ipak će nastati tek ako ode Nenad Brnović, koji ima neke ponude za odlazak u inostranstvo. Mislim da ćemo biti deficitarni u veznom redu sa jednim veznim igračem, jer posebno još u najavi je odlazak Brnovića, tako da tu možda imamo samo jednog mlađeg igrača kao alternativu, tako da vjerojatno ćemo tu morati da potražimo još jedno pojačanje. Iza fudbalera budućnosti je 3 sedmice priprema, 3 kontrolne utakmice, dovoljno vremena da Petrović stekne sliku o potencijalima ekipe. Mini pripreme u Lucinju su pokazale sve mane i vrline ekipe. Sigurno je da ću insistirati na većoj disciplini i na terenu i van terena, da su tu se vidi se velika opuštenost kod igrača. Mislim da moraju biti veći profesionalci i da moraju biti svjesni toga da su u najvećem klubu i da velikim profesionalizmom se postiže i rezultat. Trener budućnosti ističe da ekipa ima kvalitet. Pitanje je samo da li ima sposobnost da igra dobro i pobjeđuje u serijama, što je uslov da se upusti u borbu sa Mogrenom. Mislim da imaju kvalitet. Sigurno je da su stekli pogrešne navike, da je velika opuštenost, znači da možda je malo nedostatak konkurencije. Mislim da nisu svjesni da su u najvećem klubu i da moraju konstantno da igraju dobro, da određene periode su spremni da odigraju dobro i onda dolazi lako do opuštanja. Mislim da moraju da imaju pobjednički mentalitet i 90 minuta da pritiskaju i da dave ove ostale ekipe. Ali sam siguran da smo popravili igru u odbrani, da smo mnogo agresivniji, da smo počeli da mnogo brže igramo i fali još efikasnost i realizacija, ali radit ćemo puno na tome. Poput budućnosti, Mogren je minjao dosta u januaru. Otišli su Pejović, Gluščević, Batak, Balša Božović, možda će i njegov brat Raško, a stigli Ranđelović i Đurović. Petrović prati, ali ne razmišlja o tome što radi lider i glavni kandidat za titulu. Pa ne opterećujemo se mnogo s konkurencijom. Mi imamo cilj da napravimo igru i da napravimo sve ovo o čemu ja pričam. Znači, i svjestan sam u koliko uspijemo u tome da će sve zavisiti od nas. Budućnost će u Međugorju odigrati 4 kontrolne utakmice. Najatraktivniji rival je Zrinski, sa kojim će Plavi igrati u Mostaru 12. februara.